Vuletić stao u Vesninu odbranu. Da je tada postojao reality, bila bi glavna riba SFRJ. Eksplicitne fotografije Vesne Rivas izazvale su burne reakcije među reality publikom. Naime, tokom jutarnje emisije Mladen Vuletić je stao na stranu dugogodišnje prijateljice i saigrača iz 3 serijala realitija. Vesna na ovim fotografijama izgleda brutalno. Da je tada postojao reality, sigurno bi bila glavna riba SFRJ, rekao je Mladen. Da podsjetimo, Vesna tvrdi da je mogla ruku da ne posjeduje nage fotografije, te da su iste nastale za ličnu arhivu nakon jednog profesionalnog fotografisanja.